Pa se svima, u ovom videu radimo upoređivanje celih brojeva. Prvi zadatak, poređajte sledeće cele brojeve od najvećeg do najmanjeg, dakle u opadajućem poretku. Ajmo da se prisetimo malo na brojevne prave, dakle kad imamo cele brojeve, stavimo nulu, dakle kod, u ovom pravcu idemo do plus beskonačnosti, u ovom drugom do minus beskonačno i ovde su sad pozitivni brojevi, dakle koji se povećavaju 1, 2, 3, 4 i tako dalje. A ovdje imamo negativne, dakle minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 i tako dalje do minus beskonačno. U primjeru pod A imamo brojeve minus 12, minus 5, minus 10, 0, 2 i minus 2. Pa ako posmatramo ovu brojevnu pravu, vidjet ćemo da je najveći broj ovdje, dakle naravno pozitivan broj. Dakle, pozitivni su 0 i 2, 2 je veće, tako da ćemo prvo staviti 2, a zatim 0. E sad što se tiče negativnih brojeva, najveći će biti, dakle, minus 2, zato što sad idemo, dakle, kao vamo, i tako da, recimo, minus 2 je veće od minus 4. Tako da ćemo imati prvo minus 2, pa imamo minus 5, pa imamo minus 10 i imamo minus 12 kao najmanji broj. U primjeru pod B, dakle ovdje imamo 3, 7, minus 8, 5, minus 9, minus 10. Dakle, ponovo posmatram prvo samo pozitivne brojeve. 3, 7, 5, dakle najveći je 7, pa ide 5, pa ide 3. I sad imamo negativne, minus 8, minus 9, minus 10, pa bit će baš ovako kako smo ih i pročitali. Dakle, prvo minus 8, pa minus 9, pa na kraju minus 10 kao najmanji. U primjeru pod C imamo minus 15, 13, minus 12, 10 i 0. Dakle, što se tiče pozitivnih, pošto krećemo od najvećeg broja, krećemo od pozitivnih brojeva, dakle ovdje je najveći 13, pa 10, pa 0. Od negativnih imamo minus 15 i minus 12, pošto su negativni, onda će minus 12 biti veći. Da je bilo plus, naravno 15 je veći od 12, ali pošto su to negativni brojevi, onda je minus 15 manje od minus 12. Evo. I imamo primjer pod D koji kaže minus 7, 7, 1, minus 1, 12 i minus 11. Dakle, posmatram prvo pozitivne, 7, 1, 12, dakle 12 je najveći, 7 pa 1. Od negativnih imamo minus 7, minus 1, minus 11, dakle, pošto su negativni, najveći će biti minus 1, pa zatim minus 7 i na kraju minus 11. I mi smo ovim rešili prvi zadatak. Idemo na drugi. Da li su data tvrđena tačna ili netačna? U primjeru pod A imamo minus 10 je manje od minus 12. Da li je to tačno? Kad smo malo precrtali onu brojevnu pravu, dakle kad smo imali nulu, imamo 1, 2, 3 i tako do plus beskonačno. A kad idemo u negativnom smjeru, dakle imamo minus 1, pa minus 2, pa minus 3, minus 4, minus 5, minus 6 i tako dalje do minus beskonačno. Dakle, ovdje vidimo da je recimo minus 2 veće od minus 3. Dakle, ovdje imamo manje brojeve, a kako idemo kao vamo, to su sve veći i veći brojevi. Tako da će prvo biti ovdje minus 12, pa tek onda minus 10. Tako da ovo tvrđenje nije tačno. Minus 10 je u stvari veće od minus 12. Dakle, kad su to negativni brojevi, nekako ide suprotno nego kod pozitivnih brojeva. U primjeru pod B imamo minus 27 je manje od minus 10. Tako da ovo je tačno. Dakle,
Da su pozitivni, 27 bi bilo svakako veće, ali pošto su negativni, onda bukvalno ide obrnuto. Dakle, minus 27 je manje od minus 10, tako da je ovo tačno. Imamo 10 je manje od minus 11, dakle ovo nikako ne može da bude tačno, jer pozitivni brojevi su uvek veći od negativnih brojeva. Dakle, 10 je veće od minus 11. I ovdje imamo 17 je veće od minus 17, naravno da je to tačno, zato što je 17 pozitivan broj, tako da je svakako veći od bilo kog negativnog broja. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!